U osnovnoj školi Mileva Lajević-Lalatović potpisan je memorandum o saradnji između Centra za romsku inicijativu i škole. Direktorica centra ističe da saradnje i memorandumi sa institucijama su od velikog značaja za pripadnike romsko-egipćanske populacije. Ono konkretno zašto je ovaj potpisan memorandum jeste da na neki način adekvatno i pravovremeno reagujemo ukoliko primijetimo da postoji sumnja da djevojčice prekinu proces obrazovanja u cilju zasnivanja dječjeg ugovorenog braka, tako da ovim memorandum će Centar za romske inicijative na neki način u kontinuitetu pratiti proces nastave u dijelu samih sa fokusom na djevojčice i pružiti svu neophodnu podršku samoj školi kako bi zajednički suzbili dječji ugovoren brak. Centar za romsku inicijativu realizuje brojne aktivnosti i programe kada je u pitanju povećanje nivoa kvaliteta obrazovanja kako bi se djeca kasnije na adekvatan način integrisala u zajednicu i društvo. Generalno, stepen obrazovanja Roma i Egipćana, ja lično smatram da je nizak stepen obrazovanja, ali kada govorimo o samoj školi gdje se trenutno nalazimo, to je jedna škola koja je za primjer u dijelu kvaliteta samog obrazovanja, jer mi ne smemo da dozvolimo da nam djeca budu statistika, jer mi moramo da pratimo taj kvalitet samog obrazovanja kako bi ih mogli da djeca nastave srednje obrazovanje, a ono što je veoma bitno i visoko obrazovanje. Direktorica centra ističe da sprovode projekte i kampanje u cilju suzbijanja ugovorenih brakova, rodno zasnovanog nasilja i generalno smanjenje stepena diskriminacije prema romsko-egipćanskoj zajednici. Primjenjujući veoma značajan program reintegracije žrtava dječjeg ugovorenog braka koji iziskuje rad sa djevojčicama i porodicama.